Turska je odlučila da se zvanično kandiduje za pridruživanje BRICS-u, grupi zemalja ubrzanog razvoja koju su prvobitno činili Brazil, Rusija, Indija, Kina i Južnoafrička republika, ali u kojoj uglavnom dominiraju Moskva i Peking. Omer Čelik, portparol vladajuće partije Pravde i razvoja turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana, potvrdio je da je Ankara podnela zahtev i rekao da je taj zahtev sada na čekanju. Naš predsjednik je već više puta rekao da želimo da postanemo članica BRICS-a, rekao je Čelik početkom septembra. Naš zahtev po tom pitanju je jasan i proces se odvija u tim okvirima. Predsjednik Rusije Vladimir Putin pozdravio je nastojanje Ankare, prenose turski mediji. Rekao je da će u potpunosti podržati pridruživanje Turske. Ako Turska zaista postane članica BRICS-a, grupe koja se često opisuje kao protivteža globalnom poretku koji predvodi Zapad, ona bi mogla još više da se udalji od Evropske unije, a time i od koristi od tog jedinstvenog tržišta 27 zemalja članica.